Procjenjuje se da je u Prijedoru oko 90% vakcinisane djece. Vakcina je obavezna i redovna, smatra Bojana Grbić, majka tri sina. Nakon vakcinacije problema, kaže, nije bilo. Djeca su bila zdrava uz nadzor pedijatra, uz saglasnost pedijatra djeca su vakcinisana. Na nedavnoj konferenciji za pedijatre, pored značaja imunizacije, razgovarano i o prevenciji gojaznosti kod djece, istakla je specijalista pedijatar Divna Milić. Iz te plejade djece gojazne će se jednog dana razviti i nastaće bolesnici koji će imati visok pritisak, povišen šećer, i zato u toj našoj borbi prevenciji moramo veliku važnost obratiti na pravilnu ishranu, znači na prevenciju gojaznosti. Ljekari redovno odlaze na edukacije u vezi sa imunizacijom kako bi lakše informisali roditelje koji imaju nedoumice, da li vakcinisati dijete ili ne. Na prethodnom seminaru pedijatara razgovarano je o vraćanju djece uzrasta do 15 godina u dječji dispanzer Doma zdravlja. Mi trebamo, znači, sve svoje znanje, umijeće, snagu našu da ustremimo da tu djecu ponovo vratimo, jer oni zaslužuju, trebaju zaštitu pedijatra, znači treba im zaista. I trebamo ponovo da ih pod naše okrilje vratimo, ali to nije posao koji se može uraditi za dan ili dva. Puno je vremena izgubljeno u ovom periodu tih 10 godina, jer se vrlo malo davalo specijalizacije s pedijatrije. Vrlo malo, tako da mi ćemo naravno pokušati kroz period koji je ispred nas da odradimo taj posao, da vratimo djecu nama, ali prvenstveno nam trebaju novi specijalisti, trebaju nam pedijatri, a mi ih sad nemamo. Pa mislim da bi trebalo da budu pod nadzorom pedijatra. Ja mislim da je to i prije bio takav sistem da djeca budu kod pedijatra, i to ima smisla. Ipak je veliki broj pacijenata kod ljekara porodične medicine i ne posveti se dovoljno pažnje djeci. Na konferenciji pedijatri su donijeli odluku da bi trebalo u domovima zdravlja Srpske organizovati edukativna savjetovališta, kako bi se na najbolji način informisali roditelji koji imaju nedoumice, bilo da se radi o imunizaciji ili drugim pitanjima. Zakonom o zaštiti stanovništva protiv zaraznih bolesti Republike Srpske propisane su novčane kazne od 1000 do 5000 maraka, dok su za ustanove i pravna lica koja ne slijede propise kazne mnogo veće i do 100.000 maraka. Nadležni apeluju na roditelje da ispoštuju zakone, jer cilj inspekcije nije kažnjavanje roditelja, već zaštita djece od bolesti koje mogu imati kobne posljedice.